31 višečlanu porodicu iz udruženja četvoročlanih porodica Bolja budućnost iz Istočnog Sarajeva danas je načelnik opštine Gojko Drašković daribao poklon bonom od 100 konvertibilnih maraka. Opština Istočno Novo Sarajevo jedna je od rijetkih opština našeg grada koja pomaže porodice sa četvero i više djece i jedina koja svake godine budžetom predvidi novčana sredstva za ovu nevladinu organizaciju, kaže predsjednica udruženja Slađana Prodanović, na što načelnik opštine Gojko Drašković dodaje da je to i njegova obaveza kao i obaveza svakog odbornika ukoliko mislimo razvijati ovu opštinu, ali i grad Istočno Sarajevo. Značaj porodice, a posebno više članih porodica je bogatstvo ovog društva koje udruženje gaji i sigurno se opominje na značaj očuvanja porodice. Danas će i 31 porodica dobiti 100 konvertibilnih maraka. Mi svake godine planiramo značajna sredstva u budžetu opštine Novo Sarajevo. Također smo to planirali i u budžetu 2012. godine. Ta iznos je negdje oko 12.000 konvertibilnih maraka i na neki način moramo da vodimo računa ovim višečlanim porodicama, da država to i društvo stimuliše. Znamo da je natalitet u Bosni i Hercegovini, u zemljama u okruženju, pa evo i u svijetu, u problemima i na taj način sigurno država mora naći načina kako da to stimuliše, da majkama koje su rodile troje i više djece sigurno obezbijedi nacionalnu penziju i time bi sigurno natalitet znatno bio poboljšan u Republici Srpskoj i šire. Koristim i ovu priliku da zahvalim opštini Istočno Novo Sarajevo, načelniku Gojku Draškoviću, koja je vrlo jedna od rijetkih opština u Republici Srpskoj, koja u svakom momentu pomaže i prati rad udruženja Naša budućnost. Novčani bon od 100 konvertibilnih maraka dobila je Radinka Simeunović, samohrana majka petero djece koja posao nema, a djecu prehranjuje od poljoprivrede i povremenih poslova. Faktički ništa sigurno, muž mi je skoro umro, imao je neku invalidninu koja nije prenosivog tipa. Eto sad tako, snalazimo se. Ne znam ni sam kako da vam pravo kažem. Eto. Uglavnom djeca su mi zdrava i normalna što sam sretna majka. Bave se sportom troje od njih. Uspješni su atletičari, oni imaju 18 godina, blizankni, sin ima 16, on se trenira fudbal. Starije dvije su punoljetne, jedna je udata, jedna je sa mnom je četvero. Znači. Sonja Pavlović danas nam reče da je život u mnogočlanoj porodici pun radosti i veselja, a osjećaj da imaš brata i sestru je nešto najljepše na svijetu. Prelijep je život, znači puno braće i sestara, stvarno je prelijepo. Kada i nas ima puno, uživa. Udruženje Naša budućnost osnovano je 2006. godine i pokriva 6 opština grada Istočno Sarajevo. Broji 260 porodica, a u tim porodicama 43 su osnovce, 50 srednjoškolaca i 15 studenata, dok na području opštine Istočno Novo Sarajevo živi 31 porodica sa četvero i više djece.